U organizaciji Univerziteta Bijeljina, Ministarstva poljoprivrede Republike Srpske i Gradske uprave Bijeljina održana je četvrta međunarodna naučna konferencija o temi selo i poljoprivreda. Ovo je četvrti put zaredom da Univerzitet Bijeljina, Gradska uprava i Ministarstvo za poljoprivredu Republike Srpske organizuju naučnu konferenciju o temi selo i poljoprivreda. Danas je dominirala tema o udruživanju poljoprivrednika u zemljoradničke zadruge i kako ih motivisati da se udruže i da unaprede poljoprivrednu proizvodnju. Sam naziv konferencije Selo i poljoprivreda govori o tome da bez sela nema razvoja, a bez proizvodnje hrane svakako nema ni opstanka čovečanstva. Ono što je veoma važno na ovom ovdje današnjem skupu, na ovoj današnjoj konferenciji jeste što će se čuti rezultati naučnih istraživanja velikog broja naučnih radnika ne samo iz Republike Srpske nego i iz okruženja. U ovom skupu prisustvovao je i gradonačelnik Bijeljine Ljubiša Petrović, koji je istakao da gradska uprava značajno pomaže razvoju poljoprivrede, ali podržava i ovakve naučne skupove. Mi posvećujemo veliku pažnju ovakvim naučnim skupovima uz zahvalnost organizatoru što već tradicionalno se okuplja na ovakvim skupovima i pripadnici akademske zajednice, ljudi koji u svojoj struci uvijek iz godine u godinu pomjeraju granice i na bazi njihovih saznanja su uvijek spremni da ta saznanja prenesu i poljoprivrednim proizvođačima. Na i ovom vrsti skupa i na svim drugim vrstama skupova na onih oglednim poljima i na bazi tih istraživanja da kada se dobiju podaci, ta saznanja, onda mogu se dati dobri savjeti koji kada se upotrebe u toku same tehnologije poljoprivredne proizvodnje, onda mi uvijek imamo dobar prinos, dobar kvalitet, a to su svi oni dobri preduslovi da se izađe na tržište. Svi ovi radovi koji su danas bili prezentovani i predloženi bit će kasnije štampani u zborni, što je veoma značajno, jer će se o onome što je danas naučno rečeno moći naći i u bibliotekama, ali i u naučnim ustanovama.